sećam, trenutno imamo oko 1300 nezaposlenih lica na evidenciji, smanjen je broj u odnosu na isti period prošle godine. Evo i ove godine, kao i prošle godine, održat ćemo prezentaciju javnih poziva. Ove godine je raspisan, opet tako kažem, jedan set poziva, ukupno 13 javnih poziva i pokrajinski sekretarijat je takođe raspisao tri javna poziva. Cilj su nam mala i srednje preduzeća, odnosno poslodavci koji do sada nisu koristili naše mere, tako da smo ciljano i pozivali poslodavce da prisustvuju u ovoj prezentaciji i ovo im je prilika da pitaju sve što im eventualno nije jasno u samom javnom pozivu. Do kada traju? Javni pozivi traju do samozapošljavanja do 28.3., a ostali javni pozivi praktično do kraja novembra, odnosno dok imamo finansijskih sredstava na raspolaganju.